Osnovno javno tužilaštvo u Pančevu je u saradnji sa PU Pančevo uhapsilo AM zbog sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljene polne radnje. On je 26. februara došao u kuću KZ u Uzdinu, iskoristio odsutnost supruga oštećene, uhvatio je za ruke, gurnuo je na krevet, skinuo je trenerku do kolena, zatim sebi skinuo trenerku i pokušao da joj skine donji veš. Ipak oštećena gde je odgurnula usled čega je AM pao, a ona je pobjegla kod komšinice. Dežurna zamjenica OJT Pančevo saslušana je AM i predložila osnovnom sudu da mu priredi pritvor zbog postojanja okolnosti koje ukazuju da će ometati postupak uticanjem na svedoke. Na osnovu kog predloga je sud prema AM i odredio pritvor.